Mi ćemo ove godine, pored klasičnih redovnih zadataka, imati jedan nov zadatak da ćemo obnoviti deo koji se odnosi iz obuke i osposobljavanja, gde ćemo izvesti gađanje u Somboru, nastavnom centru, u saradnji sa komandom kopnene, odnosno sa komandom za obuku i prvom brigadom, prvom kopnene vojske u Novom Sadu. To je vrlo krupan zadatak. Ja bih iskoristio priliku da se zahvalim vojsci Republike Srbije, komandi za obuku, komandi kopnene vojske, prvoj Novosadskoj brigadi, generalštabu u celini, velikoj podrški direktno od načelnika generalštaba. Ovo je samo nastavak naše uspešne saradnje koju mi preduzimamo i koju smo preduzimali i u 2014. godini, a koju preduzimamo i u 2015. godini i nadam se i nadalje da ćemo istim tempom to da radimo. Mi smo napravili planove koji se tiču obuke sa organizacijama rezervnih vojnih starešina. Planovi su sveobuhvatni, planovi se sprovode, idu planski i organizovano. Međutim, ja ovdje moram da napomenem da ću izradi tih planova najviše nekako samoslanca ja imao sa organizacijom upravo rezervnih vojnih starešina grada Novog Sada.